وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، كرزيشني الله سبحانه وتعالى وفيرنيتي بويتس الله استنسكم بغبويا زنورشو إنمويت نيكاكو درغاتشي أميرتي osim kao pravi muslimani, osim kao oni koji su potpunosti predali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, ko je bio sa nama prošle džume, zna da smo najavili da ćemo, ako Bog da inša Allah, započeti sa ciklusom predavanja koja su vezana za velike ili teške grijehe. Insan treba da zna koji su to veliki grijesi, koji su to ti teški prestupi, da bi ih se sačuvao i na takav način spasio kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Prošli put smo govorili koliko je teško da musliman špionira muslimana, da musliman istražuje mahane drugom muslimanu, da musliman cinka muslimana, kod nas ono što bi rekli cinkaroš, cinka i tako dalje. Danas govorimo inšala o temi koja je pod naslovom koja je opasnost ili opasnost ostavljanja džume namaza. Vi svi dobro znate ovdje koji ste, alhamdulillah, nama je to jasno, shvatili smo, došli smo ovdje, za nas to nije problem, ali trebamo dostaviti našim, na prvom mjestu, našim najbližim. Trebamo dostaviti našoj djeci, našim roditeljima, našoj braći, amidžama, dajidžama, trebamo dostaviti onim našim komšijama, što kažu bližim, pa sve dalje, kolika je opasnost da musliman ovaj sedmični namaz propusti, da ostavi, da ga nije briga, da ga ne interesuje džuma, kao da to nije vezano za muslimane, nego kao da je to za nekog drugog. Džuma je poseban dan kod Allaha subhanahu wa ta'ala, poseban dan kod svih muslimana. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala davao je kao pešćeš, kao nagradu džumu prijašnjim narodima, pa se navodi da je džumu nudio i jevrejima i kršćanima, međutim oni su zalutali pa su ostavili džumu, uzeli subotu ili nedelju, a muslimani kao posljednji narod koji je došao, kaže muslimani od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a inače muslimani su svi bili prijašnji poslanici i svi oni koji su slijedili Božje upute, muslimani kao posljednji narod od Muhammeda s.a.v. došli su u redu prvi, petak, subota, nedelja. Zbog čega? Zato što su poslušali i prihvatili Allahovu subhanahu wa ta'ala ponudu i Allahov pešćeš, pa su uzeli džumu da im bude sedmični praznik. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala posebno je odlikovo petak, kao što rekao smo. Posebno je odlikovo, stvorio je čovjeka, stvorio je Adema u petak. U petak ga je uveo u džennet, u petak ga je izveo iz dženneta. I u petak će se dogoditi sudnji dan. Bilo je prijašnjih generacija, oni naši dobri muslimana, kad bi nastupio petak, oni bi cijel dan bili nekako potišteni. Iščekivali bi sudnji dan da bude petkom, pa bi govorili kad prođe petak, isto kao da nam se skine neko breme sa leđa, uspjeli smo toga dana, nismo bili ti koji su dočekali početak sudnjeg dana. Pazite kako su ljudi razmišljali i kako su ljudi sve to unaprijed gledali da će nastupiti, bili ubijeđeni da će nastupiti sudnji dan. Također, petak je dan kad je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dao da u njemu ima jedan trenutak. Ako čovjek prouči dovu u tom trenutku, neće mu biti odbijena dova. Pazite koja je to blagodat. Čovjek se trudi
uči dove na svakom mjestu, bori se, traži od Allaha subhanahu wa ta'ala, ali nemoj da zaboravlja petak. Zato se muslimani petkom čiste, kupaju, sređuju za džumu. Kad dođu na džumu da budu mirišljavi, da budu ugodni jedni drugima, kad sjednu jedni pored drugih, da se ne osjeća neugoda, miris i tako dalje, pa onda iščekuju taj trenutak da prouče dove. Kod nekih islamskih učenjaka kažu to je trenutak kad imam počne da silazi niza stepenice. Znači sad kad završimo hudbu, krenemo niza stepenice, zato svi podižu ruke i uči se dova. Kažu to je taj trenutak koji Allah subhanahu wa ta'ala neće odbiti. Ima drugi islamski učenjaka shodno hadisima Allahovog poslanika gdje kažu ovo se odnosi od ikindije do akšama. Ima taj trenutak, niko ne zna tačno kad je. Da bi ljudi što više učili dovu, da bi ljudi što više petak iskoristili za ibadet, pa se ne zna u tom trenutku od ikindije do akšama kad je tačno taj trenutak, nego treba čovjek da iskoristi to vrijeme što više i da moli Allaha subhanahu wa ta'ala za oprost. Uzvišeni Allah, kad spominje džumu u Kur'anu, kad spominje petak u Kur'anu, kad spominje namaz, na kome smo mi danas ili u kome smo mi danas, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. O vjernici, kada čujete ezan u petak da vas pozove na džumu, ostavite trgovinu i krenite, odnosno požurite u džamije. To vam je bolje neka znate. To vam je bolje od svega neka znate. Pazite, ostavite trgovinu. Kažu, Arapi su tad bili poznati po trgovini. Oni nisu imali neke druge poslove. Ali kad dođe džuma, kad se čuje ezan, morali su sve da ostave. Zato, kažu islamski učenjaci, onaj koji radi za vrijeme džume, onaj koji radi od kako čuje ezan, pa dok se ne završi namaz, njemu je haram ono što je zaradio. Isto kao da ga je ukrao, mu je haram. Kome je haram? Onome koji je obavezan da klanja džumu. Ko je obavezan da klanja džumu? Svaki pametan, punoljetan, zdrav musliman koji nije zarobljen, koji nije, znači, smećen u datim trenucima, koga nije strah da dođe do džamije, koji nije imao trenutno neko iskušenje koje nije moglo da ga spriječi ili koje ga je spriječilo. Njemu je obaveza da klanja džumu. I onaj koji kaže ja moram da radim, pusti džumu. Isto kao da krade ili koristi kamatu. Zarađuje haram. I ono što radi, to mu je haram. Zato, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kad čujete poziv, ostavite trgovinu. Ostavite sve, nema više posla, nema rada, muslimani ste, krenite, dobavite namaz. Nakon toga kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a kad se namaz završi, pazite Allahove blagodati, nije petak da čovjek kaže, ne smijem ništa da radim petkom. Smiješ da radiš, nije problem da se vratiš odmah nakon džume i da radiš. I prije džume da radiš nije problem, prije zana. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a kad se završi namaz, onda se raziđite po Allahovoj subhanahu wa ta'ala zemlji, tražite Allahove blagodati. Islamski učenjaci kao komentar dodaju, tražite Allahove blagodati radom, radite. Nemoj neko da kaže, ja šta ću, pa petak, pa subota, pa nedelja, tri dana. Nije petak, nije cio, nemoj da radiš, možda ovo pola sat otprilike. Radi nakon toga i prije toga, ovo pola sata, pripremi si, reci, ovo će striktno biti da se obavi namaz i da se posluša ono što se govori o Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. U istom kuranskom ajetu, odnosno u nastavku ove sure, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje jedan trenutak kad je tek muslimanima bila propisana džuma, kad muslimani još nisu znali propise džume kako treba. Pa stoji da je za vrijeme Allahovog poslanika, dok je on držao hutbu, dok se on obraćao muslimanima, neko tamo izvan džamije povikao, stigla je karavana, stigla je trgovačka roba, o ljudi, požurite da kupite. Pa su ljudi gledali jedan drugog šta da rade, tamo se proda ispred džamije, a nisu znali da je haram, da je zabranjeno da se izađe iz džamije, da se kupuje dok se drži hutba. Pa su jedan po jedan išli, dok nije ostala samo jedna mala skupinica ljudi da sluša Allahovog poslanika Muhammeda s.a.w. Pozvišen je Allah s.w.t. opisuje ovaj trenutak u Kur'anu i govori, neka znaju da ime ono što je kod Allaha mnogo bolje, nemoj da se igraju.
da kupi nešto sitno za ovaj svijet, a da mu propadne velika nagrada koju je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala pripremio za vjernike koji obavljaju džumu i koji se vladaju na džumi onako kako treba. To također i pada kad je u pitanju ovo vladanje na džumi ili ponašanje, da čovjek ne treba da priča s onim do koga sedi. Čak ne treba da se pali telefon, da se gleda telefon, da se odgovara, da se pišu poruke, sve to spada u stvari koje su zabranjene. Neki islamski kažu to sve kvari džumu, a neki kažu kvari ili skrnavi sevap koji imaš. Džuma ti je ispravna, ali nemaš sevap koji si trebao da imaš. Nagradu nemaš koju si trebao da imaš zbog toga što ti nije bilo interesantno, zbog toga što te nije zanimalo. Čak kaže onaj koji zaspe ima grije. Dođe na džumu da zaspe, pripremi se, nemoj da zaspeš. Kažu čovjek kad bi trebao negdje da krene na put, radi dunjalučki interes, on bi se pripremio, odmorio bi se, spremio bi se. Ne bi dozvolio sebi da spava u autu. A dođe 20 minuta da posluša hutbu ili da klanja namaz, on zaspe. Kažu nije došao spreman. Trebao je da se pripremi na sve moguće načine. Kad je u pitanju da se gleda neka utakmica, kad je da jednu goranu, da energiz, kad je u pitanju nešto drugo, daj što duže da ostanemo budni, pripremaš se. A kad je džuma, što se nasloni, kaže on zaspe. Nije došao spreman. Čovjek kad dođe spreman, on iščekuje nešto, pa cijelo vrijeme drhti. A onaj koji drhti, iščekuje se vap, on nema snage ili ne može da zaspe. Znači, nemoj da dolaziš nespreman, nego se pripremi prije nego što dođeš na džumu. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kaže, upozoravajući ljude na opasnost džume, odnosno ostavljanja džume, a prije toga ćemo spomenuti koliko su bitne stvari ili koliko je džuma vrijedna, pa ćemo onda spomenuti hadise koji govore o opasnosti da čovjek ne klanja džumu. Kaže Allahov poslanik, džuma do džume brišu grijehe koji su se dogodili između njih ako se čovjek čuva velikih grijeha. Veliki grijesi, ovo što nabrajam. A mali grijeha imamo mnogo, na hiljade i mi svakodnevno činimo. E kaže, džuma do džume briše te grijehe koje čovjek čini. Također Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko porani pa se okupa kad je džuma u pitanju toga dana, pa požuri da stigne u prve safove, subhanallah, niko ne zna koliko je bitno da se stigne u prve safove za vrijeme džume, odnosno mi nismo svjesni, znamo, nismo svjesni. U hadisima Allahov poslanika stoji da onaj koji bude najbliži imamu dok drži hutbu i dok klanja, znači za vrijeme džume, zauzme prve safove, bit će najbliži u džennetu Allahu subhanahu wa ta'ala. Bit će najbliži Allahu subhanahu wa ta'ala u džennetu. A to sve radi o nekoliko minuta, hoću li doći prije ili neću. Ljudi sjede po kahvama, svašta nešto nađe, neki razlog, a kad dođe u džamiju, kasnimo u džamiju. Kasnimo u džamiju, što ne bi smelo da se događa. Kaže Allahov poslanik, pa se približi imamu, pa bude slušao ono što imam priča. Imaće za svaki korak toliko nagrade kao da je godinu dana klanjao i postio dobrovoljne namazi, dobrovoljni post. Pazite, za svaki korak, kaže Allahov poslanik, imaš nagradu kao godinu dana dobrovoljnog namazi, dobrovoljnog posta. Toliko je vrijedna džuma namaz u islamu. A što se tiče opasnosti da čovjek ostavi, kaže Allahov poslanik, ko ostavi tri džume uzastopno, bez opravdanog razloga, da bude nemaran kad je džuma u pitanju, Allah će mu srce zapečatiti. Allah će mu srce zapečatiti. U drugom hadisu stoji, neće ljudi prestati da ostavljaju džumu iz nemara, a da im Allah neće srce zapečatiti i upisati da su nemarni i više im nema spasa. I posljednji hadis, kad je u pitanju ova tema, koji je i najopasniji, stoji da je Allahov poslanik jednog dana okrenuo se prema svojim ashabima, drugovima, pa je počeo da govori. Razmišljao sam da ostavim čovjeka da me zamijeni da klanja umjesto mene, a ja da odem u komšiluk, da obiđem kuće onih ljudi koji nisu došli na džumu, pa da im zapalim kuće. Pazite, pa da im zapalim kuće. Onda u komentaru stoji da je Allahov poslanik nastavio dalje u drugom hadisu, ali su me spriječile žena i deca,
koji nisu obavezni da klanjaju džume. Žene nisu obavezne da klanjaju džumu namaz. I djeca nisu obavezne da klanjaju džumu namaz. Kaže, pa zbog njih nisam popalio te kuće. A inače ti muslimani koji nadlaze, kaže, lopstig, ja bi im popalio kuće, ne zaslužuju da žive u blizini džamija. Subhanallah. Treba li nekom više upozorenja? Treba li nekom da se govori nešto više od toga? Nema potrebe za onoga koji razum ima da shvati da je ovo, kao što rekao smo, sve ukupno 20 do 30 minuta čovjek da ostavi radi Allaha subhanahu wa ta'ala, da dođe petkom da se sastane sa muslimanima, jer kažu ovo je sedmični kongres muslimana, kao što je hadž godišnji kongres muslimana, gdje se muslimani sastavaju iz cijelog svijeta. Na džumama se muslimani sastavaju na prvom mjestu iz komšiluka ili džamijskog komšiluka kome pripadaju, a onda iz grada kome pripadaju da se poselame, da se vide, da jedan drugom, što kažu, bratski ruku stegnu, da im popadaju harami ili im popadaju grijesi, a da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sve to upišu se vab i da se ljudi uvezuju i da ljudi budu, kao što reče Allahov poslanik, budite braće onako kao što vam je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i naredio. Molimo Allah, gospodar svjetova, da nam da da shvatimo ove stvari. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas sačuva, da nas ne upiše u nemarne. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da oprosti grijehe nama, svim muslimanima, širom svijeta. Amin, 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 ya rabbel alamin.